Nakon ekonomske krize koja je strane investicije u Bosni i Hercegovini svela na najmanji mogući nivo, u 2012. godini situacija je bila znatno bolja. Podaci pokazuju da su strani investitori u prvih 6 mjeseci prošle godine u Bosnu i Hercegovinu investirali više nego za cijelu 2011. Investitori se polako vraćaju i u najvećoj mjeri proširuju svoje proizvodne kapacitete. Tako su direktne strane investicije u prvih 6 mjeseci 2012. godine za 2% veće od direktnih stranih investicija u toku čitave 2011. godine. Prema raspoloživim podacima, mi u svojim analizama svim koristimo podatke Centralne banke, 2011. godina bila je 567 miliona konvertibilnih maraka, dok je za prvu polovinu 2012. godine, dokad postoji zvaničan podatak Centralne banke, taj iznos je 578 miliona konvertibilnih maraka. Agencija za unapređenje stranih investicija u BiH bilježi i porast greenfield investicija. Ovo su neke od najznačajnijih. Izgradnja hotela u Međugorju, hidroelektrana Novaković i Meser Group je svoju fabriku u Sočkovcu otvorili, onda Ramatex Rama, Napko Petrovo, Juval Mostar, slovenačka kompanija Akrobat Novo Mesto. Tako da su to neke od Sanino Derventa, Kolektor Laktaši, MK Bosnija. Svakako posebno mjesto u cijeloj priči oko stranih ulaganja zauzima i Prevent, koji je u maju ove godine zaposlio oko 700 ljudi. Otvorio je novoizgrađenu fabriku od oko 8000 kvadratnih metara u Goraždu. To je, da kažem, jedna od najuspješnijih, ako ne i najuspješnija, strana kompanija sa elementom stranog uloga u Bosni i Hercegovini. Značajan doprinos među najvećim projektima u Bosni i Hercegovini i Federaciji BiH, iako se ne radi o stranoj investiciji, zauzima javno preduzeće Autoceste Federacije, koje su u 2012. godini započela izgradnju dionica vrijednosti nekoliko stotina miliona eura. Ukupna vrijednost koju mi planiramo imati već u početkom sljedeće godine, vrijednost investicija je negdje 1,2 milijarde maraka. Najavljeni projekti, a koji bi se trebali realizirati u narednoj godini, daju veliki optimizam da će strane investicije u 2013. biti veći od investicija u 2012. godini.